Epidemija virusa korona kod građana Istočnog Sarajeva dodatno je pojačala potrebu za humanošću. U doba pandemije shvatili smo značaj prevencije i zaštite zdravlja. U okviru prve ovogodišnje akcije dobrovoljnog darivanja na Palama prikupljeno je 70 doza krvi. Drugi put darijem krv, od velikog značaja kako i za nas koji smo davaoci, sigurno i za one kojima je potrebno, iskoristio priliku da apelujem da se ljudi dozovu u sto većem broju. Pored toga što je korisno i za nas i za one, to je humano, tako da, eto. Ja lično dajem, već preko 20 puta sam dao krvi, dugogodišnji sam davalac krvi. Sad u poslednje vrijeme češće dajem krv svaka 3 mjeseca. Koliko je značajno davati krv, vjerujte mi da je od višestrukog značaja, jer ono malo što mi damo nekom znači mnogo, čak što više i tim ispašavamo ljudski život. Građani Istočnog Sarajeva kroz ove akcije pokazuju svoju humanost. Tokom prošle godine udruženje je organizovalo 11 akcija dobrovoljnog darivanja krvi. Što se tiče Sarajevsko-Romanijske regije, mi smo imali veliki broj akcija na terenu prošle godine. I zahvaljujući upravo tim akcijama, broj jedinica krvi koje smo uzeli prošle godine se nije smanjio, čak što više povećao se, tako da smo mogli da pomognemo i neke druge službe i da zadovoljimo sve potrebe za krvlju pacijenata koji leže u bolnici Kasindu. Ove godine, ovo je dakle prva akcija, rezerve su trenutno smanjene. Mi od 29. decembra prošle godine nismo imali ni jednu akciju dobrovoljnog darivanja krvi, tako da sa ovom akcijom ćemo rezerve popuniti. Ovo je akcija koju treba podržati, opština Palać će uvijek stajati za ovih akcija. Drago nam je što smo prvi u ovoj godini počeli, nadamo se da će svi pratiti taj odziv i da će ono što je najpotrebnije, bolnica prije svega Srbija u Istočnom Sarajevu i sve ustanove kojima bude trebala dragocjena tečnost imati na raspolaganju. Akciju dobrovoljnog darivanja krvi organizovalo je Udruženje dobrovoljnih davalaca krvi Sarajevsko-Romanijske regije u saradnji sa Zavodom za transfuziju bolnice Srbija iz Istočnog Sarajeva.